Pored uobičajenih aktivnosti i informisanja nemačkih turista o potencijalima Zlatibora, predstavnici turističke organizacije Zlatibor su imali i niz uspešnih sastanaka. Sa Camping asocijacijom iz Holandije ugovorena je još jedna grupa kampera za jun mesec, tako da je do sada ugovoreno ukupno 6 organizovanih poseta. Pored toga, održani su i sastanci sa turističkim organizacijama o mogućnosti dovođenja organizovanih grupa zainteresovanih za aktivni odmor, biciklizam i planinarenje. Pre sajma u Stuttgartu, predstavnici turističke organizacije Zlatibor su potpisali ugovor sa austrijskim camping klubom o reklamiranju kampa Zlatibor u svim brošurama i publikacijama tog kluba, a svi članovi tog kluba će imati popust za boravak u kampu Zlatibor.